Danas su se susreli predstavnici grada Tuzla i grada Sarajeva, te gradskih turističkih zajednica, gdje su prije svega održali preskonferenciju na kojoj su govorili o značaju turizma i značaju saradnje ove dvije lokalne zajednice, da tako kažem, i dvije turističke zajednice. Sve je to dio bio programa Ljetujte u Tuzli, gdje su prisutni mogli da pogledaju i 10-minutni film koji predstavlja sve turističke znamenitosti našeg grada, u čijoj izradi je, naravno, osim turističke zajednice grada Tuzla, učestvovala i radio televizija 7 Tuzla. Nakon toga je također u vijećnici, samo na spratu, otvorena i izložba koja je djelo Centra za kulturu Tuzla. Dakle, u pitanju je su djela Ismeta Mojzinovića i drugih znamenitih slikara poput Adele Berhajma, Pinte, Kristijana Krekovića i Đorđa Mihajlovića. Sve to, dakle, se dešavalo u vijećnici, a ovaj program neće završiti sa svim ovim. Večeras od 19 sati u Narodnom pozorištu Sarajevo sarajevska publika ima priliku da uživa u predstavi Kreketanje, naravno u izvedbi Narodnog pozorišta Tuzla. Ovo je zaista značajan događaj, osim evo saradnje dvije lokalne zajednice, dvije turističke zajednice, dakle evo i kulturne ustanove Sarajeva i Tuzle su u malo intenzivnijoj saradnji i vjerujemo da će to biti svakih dana sve bolje i bolje. I naravno, jedna od osnovnih poruka je da se na ovaj način pomogne turizmu u svakom dijelu Bosne i Hercegovine, da ljetujemo u Tuzli. To je jedna od čestih poruka koje smo mogli čuti ovom prilikom.